U okviru projekta Budućnost na delu, koji zajedno realizuju kompanije Gazprom Njeft, Nafta industrija Srbije i Novak Đoković fondacija, u Paraćinskoj tehnološkoj školi otvorena je hemijska laboratorija, u potpunosti uređena i opremljena uz konsultacije sa Društvom hemičara Srbije i Fakultetom za hemiju. Projektom Energija znanja u cilju podsticanja razvoja prirodnih nauka kroz podršku naučnim i obrazovnim institucijama, u protekle tri godine NIS je, pored ostalog, pomogao opremanje 39 učionica. Mislimo da sada više bez infrastrukture, dakle bez osnova za postizanje dostignuća u oblasti fizike i hemije nije moguće raditi, bez laboratorija nije moguće savladavati savremena znanja i naša ideja je da obogatimo škole u Srbiji ovakvim ili sličnim laboratorijama za hemiju ili fiziku. Moram da kažem da mi je ovo za sada najlepša laboratorija, urađena je u saradnji i uz konsultacije sa Društvom hemičara Srbije i Fakultetom za hemiju, jer bez stručnih konsultacija ne bi imali i ovako sveobuhvatnu laboratoriju. Tu su i određene aparature, tu su i određene hemikalije, dakle uspostavljeni su uslovi da rezultati koji su u ovoj školi već bili veoma značajni i ozbiljni sada mogu da budu i značajniji i ozbiljniji. Bolji uslovi deluju podsticajno i šire interesovanje za sticanje novih znanja motivišu na još bolji i predaniji rad. Sada već uspešni đaci tehnološke škole, među kojima je prošlogodišnja prvakinja Srbije u oblasti hemije i nemetala Anja Aranđelović, učenica drugog razreda, bit će motivisaniji da napreduju i u buduće. Motivacija je velika, baš zbog uopšteno i zbog samog izgleda laboratorije koja je sad nekako mnogo lepša i otvorenija, za razliku od stare. Opremanje hemijske laboratorije svojim sredstvima pomogli su i zaposleni u NIS-u, kaže predsednik njihovog sindikata. Mislim da ovo je jedna od najlepših, ako ne i najlepša laboratorija za hemiju u Srbiji. U svakom slučaju, znači, pare su dali osim Naftne industrije Srbije i Gazprom Njefta i zaposleni u Naftnoj industriji Srbije, jer smatramo, znači, da ovom akcijom, znači, trebamo da podstaknemo, znači, mlade da ostanu ovde. Projektni menadžer fondacije Novak Đoković je povodom posla realizovanog proteklih nekoliko meseci istaklo. Da smo ponosni da i srećni smo zato što vidimo danas u ovolikom broju učenike koji će uživati u ovom kabinetu, učiti, unapređivati se i izrasti zaista sutra u neke vrsne hemičare koji će u našoj zemlji mnogo stvari možda uraditi kako treba. U tehnološkoj školi u Paraćinu, zahvaljujući naporima zaposlenih i brojnim donacijama u proteklih godinu dana, uslovi rada i obrazovanja se intenzivno unapređuju. Mi smo toliko presrećni da je tehnološka škola jedna od 10 škola koja je bila u projektu sanacije objekata i opremanja hemijskih i fizičkih kabineta u Srbiji, između 10 gradova u Srbiji. Ali mogu slobodno da kažem da je ovo najlepša laboratorija, ne zato što je naša, već je, svi su se tako složili, dosta je uloženo novca i truda i mislim da su učenici, nastavnici kao i grad Paraćin zaslužili jedan ovakav prostor. Realizatorima projekta kojim je tehnološka škola dobila izvanredan prostor za sprovođenje nastave oblasti hemije, zahvalnost je u ime zajednice na svečanosti povodom otvaranja nove laboratorije preneo Jugoslav Lukić, zamenik predsednika opštine Paraćin.